Pogasi sve svetla u tamnom mraku, ostanu dve sijalice dok moje oči još se sjaje. Magija traje, čitav je svet spreman za let. Kad snovi krila dobiju i krene jedna kolevka što vozi decu sveta, nečija mašta tada prosveta, cela zemlja kaže volim te. Ti quiero, je t'aime, sada po setlen. I love you, ti amo, voljeni, volim te. U dečim snovima ćeš sesti sve lepe vesti, ne zasnu nas, ljubav za pati moje
Ajde, dođi Marinče. Tako samo mi sakrijete stomake, odlično. Marina, ti pošto mi daš tvoje stavke? Spavala je. Nije puno spavala, ali baš me plašila. Gde je mama? Dole, ona nešto što... Koji sve došao? Bože, bože. Koji sve došao, a? Da, da. Kumovi došli, a ona spava. Gdje? Gdje je baba? Baba spava. Ti baba ne znaš kako se spava. Bravo, povećamo. Ajde, kako je? Dobro, Kirstra, o mene već boli. Ano, buď. Se na svadbi pa sad evo na krštenju. Svako ide, ako mora, onda Molimo, Gospode pomiluj, Gospode Bože istine, u ime Tvoje i u ime Tvog djela i Sinu, za Tvoju Božnu dušu se slušni Tvoju ranu, koju su dostojno prikazom sveta miru u stača podokih Tvojih krila. Od strane njenu stanu zabludu smo i verom u Tebe najbolj ljubav, što znada se Ti jednica i Bog je Sin i Gospod naš Isus Hristos, Sveti i Sveti. Daj da kod po svim Tvojim zapovedom sačemo što Te ljude i na početku izvrši to da će živjeti u piši u knjigu života svoga. Sjedinje se stavno svoga nasebe, sa njemu prosvjet svoje primjer, koji ljubenog Sinu, Tvojeg Gospoda našeg Isusa Hrista. I Tvoga životnog duha, neka Tvoje oči svakdanjem uzemoti na njemu, uši koji služi glas njenih molitava. Obrate delima njenih ruku i svakim rodom njeni, da Ti spoveže tvanući i slaveći veliko i najzvišenje ime, da Te zauvek hvalimo sve dane života. Jer Tebi himnu pevaju sve sile nebeski, koje je slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Tebi djavole preti Gospod Ti dođe na sveti nastavljeni ljude, da uništi Tvoje tirane ljude i Tvojih krstim žrtvom pobedio protivši sile kada su Tebi pomračne zemlje se zapne se grobovi zatvoriš Te razveti i pustaše. On je smrću razrušio smrti bez snažnje, svoj glasno smrti te stedi djavole zakinite Bogom i Bog za drvo život i postavili herubimi plameni mački se više tamo malo da ga čuva neka Ti naredni i buduće te zakonje po nekih vodi u nosu prešli u sudu i koje zažređi u bolji njegov pogled suši i bez njegov prijetne nastavlja gore. On Ti sada preko nas ređe bojci daje od sluge svoga stvorenja evreća se ne stignu njoj. Nemoj presrećni želovati da njoj danke i ponoć popodne, nego odgledati svoj pakir i prisam velikog sudnjeg dana. Boj se Boga uzrediti i uzgleda na beznanje. Od koga srepa anđeli, arkanđeli, predstavlja Gospoda Boga slavne sile i herubimi, hođu sa tim 6 krila. Od njega srepe nebo i zemlje more, svrštenje i rizaki, puci od pečata bezmrzanika Hrista, Boga našega. Jer te zakonju mora pide na vatrenih krilom i plamen ognjučnim vecnikom svojim. I zađe da stvorenje puci svonstvojim silom i glasnicima svojim. Jer je proslavljeno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, samo Te Bože izredio Tvoj leči svaku bolest i svaku slabu i pogledaj na slušanju svoje lanu i ispite pronađe otvorenih svako đavolsko dejstvo. Zapreti nečistni duhove protreti očiti da svojih ruku upotrebi su očiti da tvoru služi za svaki sakon pod njenim nogama i davi da pobedi njega i njegove nečiste duhove da bi stekla Tvoju milost i dostojila sa Tvojih vecnostih nekih tajni. Pa da slavu izneće Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, Ti vladaš, Ti si stvorio čoveka po svojoj slici i podobi mu mučimo večni život.
da nikada ostao Bog rekli, nisi ga prezvoli svojete spasitelja Hristovo oproćenje. Ti izvoj od vašeg drugog zvinju sa nebeskim carstvom što si sam sazdao, broj njene umne oči, da bude ostvareni prosjećen svojim evanđeljem, učinite se sveti janati na duši njega života, da izgleda od svake vraže napasti, od susreta sa zimo demona, nakon da dali zvid maštenja. Istreznije svakog zlog i nečistog duha koji se sakri u gnezdi u njenom srcu. Amin. Istreznije svakog zlog i nečistog duha koji se sakri u gnezdi u njenom srcu. Amin. Istreznije svakog zlog i nečistog duha koji se sakri u gnezdi u njenom srcu. Amin. Duha obmene, duha zloće, duha idolopoklonosti, svake pokrete, duha laži, svake nečistote. Sledejte duhu đavolske nauke, da bude razno i jagi, se pasu Hrista Tvoga, časni član Tvoje crkvosti i sasup, čer svetlosti i nasreće Boga carstva, da živi po svojim zapovestima, sačuva nepovređen pešak, da drži haljim naopaljenju, tako i blaženstvo, sveti put po carstvu, blagodaću i milosrđem i ljubavlju prema čoveku Tvoga, da Sina sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blažim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek, vekova. Amin. Odričeš ti se, Satane, i svih njegovih, i svih vecnika njegovih, i svakog služenja njemu, i svakih gornosti njegov, reci da odričeš se. Jesi li se odrekao, Satane, reci da odrekao sam se. I dljunite simbolični pred sebi i skazite ovota. Tako što, okrenite se ka meni. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Sjedinjujem se. Veruješ li u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u jednoga Boga, Oca, Sadržitelja, Tvorca, neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. I u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jedinorodnog od Otca rođenog pred svih vekova. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog rođenog na nestvorenog jednog sučnog Otcu ko su sve postalo. Koji je radi nas, ljudi, radi našeg spasenja, sišao s nebesa i oplodio sa Duha Svetog i Marije Djeve, poslao čovjek. I koji je razgled za nas, određen Ponti, Pilate, strada i bio pogreben. I koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vozio na nebesa sedi sa desne strane Oca. I koji će opet doći sa slavom da sudi živim i na njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog dođe ishodi koji se sa Ocem i Sinom zajedno pošli zajedno slavi, koji govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život uspih veka. Jesi li si sjedinio sa Hristom? Sjedinio se. Jesi li si sjedinio sa Hristom? Sjedinio. Jesi li si sjedinio sa Hristom? Sjedinio. I poklonite mu se, recite, klanjam se Otcu, Sinu i Svetom Duhu. Otcu, Sinu i Svetom Duhu. Trojici jednosušnoj i nerazdeljivo. Neka je blagosloven Bog koji želi da se svi ljudi spasu i dođe do poznanja istine, sada i uvek, vekova. Amin. Gospodu se pomoli, Gospode pomiluj. Gospode, ti blažiš Bože naš, zovi slučinu svoju lavu, sa tebi prosvećenju i dobi već ti blagosti sa sveto krštenje. Svuci se nje starove čoveku i obnove za večni život. Ispuni je silom Svetoga Duha radi sjedinjenja sa Hristom tvojim. Da od sada ne bude čedo tera, nego čedo carstva, blagovoljenim i blagodaću tvojeg jednoga Sina za kojim si blagosloven, da presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek, vekova. Amin. Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, vekova. Amin. Veliki si, Gospode, čudesna su dela Tvoja i nemate reči koje će biti kadra da opeva Tvoja čudesa. Amin. Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja i nemate reči koje će biti kadra da opeva Tvoja čudesa. Amin. Veliki si, Gospodi, čudesna su dela Tvoja i nemate reči koja će biti kadra da opeva Tvoja čudesa. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, koji vladaš Bože od Aca naših koji si onimo najbolj lađu, Gospod glubicu sa maslinom građicom i tunu si golo pomirenje i spasenje od potopa. Daješ time prototip tajne blagodati plod, masli nas vršiti sveti tajne. Time si ispunio Duhom Svetim one pod zakonom, ono blagodati usavršavaš ti, blagoslovi ovo ulje, silom i dejstvom i selostom Svetoga Duha, da ono bude pomazivanje, da ne propadi u soročnu pravednost i dobanje dušu i telo, da odbija svako đavolsko dejstvo, oslobađa svih zala, one koji se sa njima sa verom pomazili kao jelo upotrebljavaju, u slavu Tvoju i Tvog jednoga Sina i presvedog i blagog i životvornog Duha,
sada i u vekove vekova. Amin. Pazimo. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Neka je blagosloven Bog i prosvećio svakog čoveka koji dolazi na svet, svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Pomazuje se sluškinja Božja, lana jelejem radosti. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, za isceljenje duše i tela, za slušanje vere. Tvoje ruke stvoriše me, sazdaše me. Bravo. Bravo, Lana. Da hodi stopama zapovesti tvoje. Bravo. Bravo, Lana. Pustite glavicu dole. Pustite glavicu dole. Krštava se sluškinja Božja, Lana, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Bravo. Bilo plavo. Oblači se sluškinja Božja, vodeći pravednosti, u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, amin. Daj mi svetu vodeću, ti koji se svetošću odevaš kao odeću, mnogo milostivih Bože, na Gospodu, molimo, Gospode, blagosloven si, Gospode Bože, svederitelj izbora dobara, smo se pravdani koji su bili u tamnici oba sa svetošću spasenja. I javljanjem svog izadoga Sina i Boga našega nama nebesnojmo darao si blažno čišćenje na krštenju i božanstvo na svetim životom poznanju. Sada si blagovolo da nam narodiš od mislom, opuštene slušnju tvoju lanu i da je podariš oproštaj greh koji učinu se voljim ili negodice. Što Gospodaru milosrdni care na svima daruj njoj i peča dara svoga sveta i Svetoga Duha kome se klanjamo i pričešćenim tijelom i časnom krvlju Hrista Tvoga, sačuvaj u svom osjećenju, čvrsti pravoslavno veriti od Duha Boga i svih dela njegovih. Spasonosnim strahopoštovanjem prema tebi sačuvaj njenu dušu, čistoti i pravednosti, da bi svakim svojim delom i svakom svoju reč ugađala tebi postala kćer i naslednica Boga nebeskog carstva. Jer si ti naš Bog koji zna da se smiluje i spasava i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Pečat dara Duha Svetoga. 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 Boli? Gotovo.
Hrista kresti sveća, vo Hrista obleko sveća. Aleluja. Jelici vo Hrista kresti sveća, vo Hrista obleko sveća. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije i Hristo i во веки вековани, во Христа облеко sveća. Аллилуйя. Премудросмерно своему чудо свето Евангелие мира svima i duhovi Tvojemu, čitanje Svetog Evanđelja po Mateju, slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pazimo, u vreme one dane stolice učenika odošao Galileju na goru, kuda im je odredio Isus i tada ga videše pokloniše se, a neki posumnjaše. Tada priđe Isus i reče, meni je dana sva vlast na nebu i na zemlji, zato idite načinite se narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetog Duha, učeći ih da drže sve što sam naložio, jer ja sam sa vama u sve dane, do svršetka sveta. Amin. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Smiluj se na nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za blagoverni, Hristoljubivi pravoslavni rod naš. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Ignjatija, za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za novoprosvećenu sluškinju Božju Vladu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Da se sačuva veri Hristu i ispovedanju svakoj pobožnosti, ispunjavanju Hristovih svetih zapovesti sve dane života, jer se Ti milosti Bog i voli čoveka i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, Ti vladaš Bože naš, i kupanje daješ ne bez usvetljenja, nego se krštavati i vodom i duhom. Na novo rodino prosvetljenu dušku, velami, darovi i oprosti grehu, učena sa voljem ili nehotice. Stavi na nju su moćne ruke, sačuje silom svoje dobrote. Zalog ne povređuje tri učini da bude dostojna večnog života i da te bude ugodna. Jer si Ti naše osvećenje i slavu uznosimo Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i vekove vekova. Amin. Mir svima i duhovi Tvojemu, glave svoje Gospodu priklonite, Tebi je Gospodi. Lana koja se obogla u Tebe, Hrista i Boga našega, zajedno sa nama priklonili svoju glavu u Tebi, sačuvaj da ostane pobediv borac protiv onih koji zaludno skupaju kao neprijatelj njen i naše svojim besmrtnim vencem pokaže nas sa pobednicima do kraja. Jer Ti znaš da se smiluješ i da nas spasavaš i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Opravdana si, prosvećena si, umirena si, miropomazana si, krštena si, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, Ti vladaš Bože naš, koji si svojim likom i svoj čovek i sazvog od razumne duše i skratnog tela, tako da telo posluže razumnoj duši. Glavu si postavio sasvim gore i nju smestio u ćenu čula ko se mesinu na metiju, koliko si vlačila da bude zaštićena od vremenskih promjena. Sve udove telo građa si tako da korisno posluženo stalno, zahvaljujem Tebi najboljem umetniku, Gospodaru, koji si preko svog izbranog oruđa apostola Pavla nama naredi da sve činimo u slavu Božju. Blagoslovi slušnju Tvoju Lanu, koja je prvi put došla da posjeća vlasti sve glave. Blagoslovi do njenog uma i daj im da se njom poučavaju po zakonu i da čini što je Tebi ugodno.
Jer si ti milostivi Bog koji uvek čoveka i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek od vekova. Amin. Mir svima i duhovi tvojemu. Glavi svoj Gospodu priklonite tebi je Gospodi. Gospode Bože naš, koji si svojom blagodaću i nosi krštenja svetljenja koji tebe veruju, blagoslovi ovog Adventa i presidi da blagoslovimo glavu. I kao što si preko proroka Samuila blagoslovi cara Davida, blagoslovi glavu, slušnu koje lane, rukom i grešnoga. Posveti svojim duhom sveti da napravi od nas do živi duboku starost, da ti unosi slavu da vidi Jerusalim sve dobro u sve dane života. Jer tebi himnu tebe sve sile nebeske, tvoje slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Postoji za vas je sluškinja Božja lana. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Smiluj se na nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti prosti i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost život mire, zdravlje, spasenje, sluškinje Božje lane. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Jer si ti milosti Bog koji voliš čoveka i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Premudrost, Oče blagoslovi. Onaj koji izvolio da je on krstio Jordanu radi naših posljednjih Hristos i ti Bog, da zastupnički molitvom se večer Svete Matere, častnog slavnog preteče Hristi Jovana i svih sveti, da se smiluje i da nas spase kao blagi čovek poljubi. Amin. Da ste nam živi, zdravi braći i sestre. Evo, hvala Bogu, danas ste u velikoj svetinji došli da krstite, da vodite taj veliki čin, znate, za duhovno rođenje, za novi život. Ovo novo rođenje kada Josip iz Arimateje pita Hrista kako je moguće da čovjek ponovo može da uđe u utrobu matere svoje pa da se ponovo rodi. On kaže, ne govorimo o toj vrsti rođenja, nego o duhovnom rođenju, vodom i duhom svetim. Znate, Sveti Jovan Krstitelj je krštavao vodom za oproštenje grehova, za spiranje grehova i mi smo danas obreći krštenja vodom radi spiranja telesnih grehova, a Hristos nas krštava duhom svetim. Hristos nam daje duha svetoga koji će nas uvede u svu tajnu i da nas uvede u carstvo nebesko. Zašto je ovaj događaj tako radostan i tako vesel? Mi hrišćani, ako verujemo zaista u to što radimo, ako verujemo u sveto krštenje, ako verujemo da Bog postoji, onda mi verujemo da postoji život posle smrti. Znate, ako u to ne verujemo, mi nismo vernici, onda mi nismo hrišćani, onda u zalosti krštenje. Ako verujemo u život posle smrti, tamo postoji neka zajednica koja nas čeka, znate. A koja je ta zajednica? Bog je rekao da će ta zajednica biti zajednica kršćenih, oni koji budu živjeli u crkvi, koji Bogu budu prinosili sebe na žrtvu i svoj život. Dakle, mi verujemo da svi mi kršteni, svi vi ovdje danas i sa svim svetiteljima koji su kod nas, verujemo da ćemo jednog dana u večnosti biti svi zajedno. To je velika radost. Znate, ovaj život će proći. Nas sutra možda neće biti. Sutra nas neće biti. To će naš život proći. Uzmite za to. Ali u večnosti mi se nadam i verujemo da ćemo svi živjeti zajedno. Ako nije krštena, ne može da bude s mamom i tatom u večnosti. Ne može sa bakom i dekom, sa tetkom, sa ujom, sa rođacima. Zato je velika radost. Jer se spremamo za večnost, da u večnosti živimo zajedno. U ljubavi Božje. Zato se radujemo. Zato je veliko raspoloženje da je neki čin, kako da vam kažem, koji će samo tek tako dobro i da se to valja. Ne, nego mi želimo da živimo u večnosti. A sveto krštenje nam pomaže da u večnosti živimo. To je da povrsta jedne ulazice. Ovo govori da bi čovjek shvatio ozbiljnost toga čina. Jer ako ništa to ne shvatimo od toga, i ako ne živimo posličeni u zalost sveto krštenja, a sa druge strane čeka nas velika nagrada i velika radost. I velika sreća što jesmo hrišćani, što ćemo biti sa Bogom u ljubavi, sa Otcem koji nas toliko voli, znate.
To je obavezno da čovjek shvati. A pazite, u početku, u prvim vekovima hrišćanstva, kumovi su se bili da budu posebno ljudi koji su se posebno isticali u veri. Da bi to dete moglo da nauči kum, da mu kaže, ja garantujem za to dete, kao duhovni otac. I Bog će ga pitati. Bog će ga pitati, kuma, šta ste naučili to dete? Kume, šta si ga naučio? Jesi li ga vodi u crkvu, jesi li mu pričao nešto o mene, znate? Znači sve ima svoje zašto. Zašto je Bog to tako uredio? Kum je duhovni otac. I zato je to veoma važna uloga u crkvi našoj. Vidite kako je bila dobra. Daj Bože da ovako bude pitoma čitavo života. Da bude dobra, ovako mila, svima da bude, znate. I da posluži Bogu i da se raduju svi, mama i tata, i njena deca da se raduju njenoj dobroti i svemu onome što je ona uradila u životu. Tome da se molimo. Evo i naši svetitelji, Despot Stefan, Đakovo Stefan, posvetitelj hram, veliki svetitelji, da se mole za nju, da izađe na pravi put. Znate, danas je teško izaći na pravi put, izvesti decu na pravi put. Ali da oni svojim molitvom, evo, svi se danas ovdje mole, da i oni izvedu da bude čedo Božje, da bude dostojna lika ljudskog i ono što Bog daje za večnost krštenje. Da ste nam živi i pravi, da ne duži previše. Eto toliko, da kaže, da prenese tu radost koju Bog očekuje i zašto je to velika radost od krštenja. To sam htio da vam kažem. Zbog toga što ćemo jednog dana, svi kao danas ovdje, biti sretni i radovati se sa Bogom u večnosti. Vi ste odlučili da želite da vaša ćerkica i vi zajedno budete u večnosti zajedno. Shvatate? Jer zbog toga to je jako veliki čin i radost. A i njen anđeo čuva se radost ovako dobra, jer što neće imati problema sa njom, da neće morati mnogo da je odgovara mnogih stvari. Reci baba će. Sad možete da kumu i roditeljima kako gledati dječicu. Sad slobodno priđite, možete par fotografija, a posle mama, kako? Teški. Pa me ne treba. Ali sa mama? Može fotografija zašto? A posle toga da podatke uzmemo gore. Mama ili tata. Doći. Može. Hvala. Jeste, evo.
Hoćete da je obujete? Hoćemo. Evo. Tek samo da nađemo. Stavi tamo. Koko? Evo ti daj loptu, daj kredu. I iza mene, stanite da gleda ovamo. Lana, gde si? Vidi, Lana, vidi. Lana. Ej, gle. Bravo. Opa. Ajde. Taši, taši, tanana, i svilene marama, umara mi sečera, Lana večera. Ajde osmeh. Ajde jedan osmeh. Nemamo beni. Malena, gde si? Gde si bre? Ej, ajde da se smijemo malo. Ajde malo osmeh, ajde malo. Lana. Treba se slaže belo nešto pa malo. Lana, Lana, gde si? Gde si? Ej, vidi cvijet, vidi cvijet. Mali cvijet. Hoćeš? Da. Ej, da. Hoćeš cvijet? Juhu. Gde si? Gde je to? Šta je to? Šaljem sestri odmah. Lano, gde si? Lana. Što tražite, Lanica? Šta je to? Gde je Lana? Ej. Lana. Lanice, evo cvijet mama da. Evo mama da cvijet. Vidi koliko cvijeća. I prvi put si sad uzela cvjetić u ruku. Vidi. Duza moja duza, krstena je krstena. Da. Bravo. Lana. Bravo, Lana. Samo malo. Pa da će me pustiti čestitam krštenja. Evo mi je vaša lepa čerka. Čera nam spava. Lepa Ovo mama. je ovdje tamo gore lepa. Stadija, da. Stadija je u fazi. Sada kako slike? Može mi da stanemo? Ma mi gratis, ja poznajem čovjek. Sedmica, da. Prozor. Ajde, ide sedmica, pa ti ide četvrta, šestica. Pa ti ide u klubu, pa se pa evo ovdje dao. A on je baš tamo nasljedno povjerljivi samo to povjerljivi. Hoćeš iza stuba ili iza stuba? Baba te hvali, otac te hvali. Krštenja, svadbe i sve to. Ali deče kako kad se skupe, sve lepo. Kako su porasli, mi smo došli prvi, sad ne znamo gde smo došli. Sa Marinom isto super jasno.
Ja sam pustio malo dolazi sa auto, što je uključio ventilaciju. Puno vaj. Tu za mene? Nije za neko za mene. Ja. Evo, sad devojčicu. Da se vidi oči kad miše izbeći. Tražimo koverte, nema, evo ovdje je već da nema koverte. To će staviti odmah u Nema to. koverte, ja mislila sam da je nešto rekao. Meni sve jedno. Baš to je. Šta ja sam Mire, ovdje, pa, dobro, odakle god. Hvala, evo. Dobro. Pa šminka radi čuda. Šminka radi čuda. Zaberite gdje god ovo je vaš ceo. Samo izvoli. Evo samo sekundu. Da, to za nas. Kume, poklonje i uzmem da ti... Ovo je sve za... Evo, gore slobodno možete vidjeti. Ajde, vidite kako smo na dvoje stvorite. Da, srećno. A gdje vam je devojčica? Ćao, ona je spala upravo. Kako si? Rekao da predstavimo. Pa to Ovo si izbeći. Ako ide učitelj, ja da ide kuće. Ne, sad. Oti ja sada ne brineš. Hvala. Veliko malo brzo za to. Dobro, veliko malo brzo za to.
Ovo ti je taj. Šta da može da Nikola? Dobro, što ovo je vidio? Ovo je moja žena, Uvijeka. Kaže da Nikola je kraj. Kaže da može stariji Evo bit će. Nije ništa, sedite pa će postaviti. Hvala. Hvala. Mislim, ne znam, tako. Isti izvolite, Sale, ovo su kod mojih. Ovo su iz Kraljeva, kod mojih. Ovdje ka. Ovo sam sve red. Evo konobar će jedan da dođe. Ti mi koji ide kod Sale, da kažeš da si Dragan u svijetu. Dođi bata tako svoje. Sveći pusti, da. Nije cigla. Nije cigla. Dale, vi ste tu. Birajte, dođite. Evo, slavno biti treba. Dama? Ona spava. Ja tebe Shall
Ljusne u bijegu Ustojan sam su Poljuci u snijegu Poljuci u snijegu Godine i snovi Jer kako ja plešem To je sve što imam Od tebe i sreće Od tebe i sreće A kad mi dođeš ti I opet vratiš mi Sva parajmo Života moj će doći Ja tebe dozivam Da dođeš mi I kao svi počinu Jedno živim Šumera zbog ljubišanje Da nam sreće i moramo Čak i ljubi Da me nije ljubi Svaka paloma Ko bi pesme dane Ko bi zove svi dane Da me nije ljubite Kao činjelo Znaj si svima kručio Tuđe ženi ljubio Sjećaš se
sušila svoje, a ja ni onda ne bih imao tvojih 20 minute. Vidim tebi noćas mesto u ovom praznom hodniku, da bi došlo do mog srca, ne znam šta je ulozi put. Tebi treba neko snažan, nego ja mislim da je čovek kao ja. Kada čovek kao ja, sad ne bojiš do mene, i nada se sve. A ja sve što imam za tvojim 20 minuta, sada mi moć do mene, ti bi sušila svoje, a ja ni ona ne bih imao tvojih 20 minuta.